Gospodine Salih, čemu ćete pamtiti ovu 2011. godinu na ličnom planu i u civilnom sektoru? Pa prije svega, htio bih da kažem što se ličnog plana tiče, pamtit ću je po tome što se mnogo radilo, mnogo se trudilo, koliko je uspjeha bilo, to je drugo pitanje. Što se civilnog sektora tiče, u 2011. godini bilo je dosta izazova i ona će ostati upamćena po tome što se u toj godini održavao popis na Kosovu. Kao što znate, popisa nije bilo skoro 30 godina na Kosovu. Znate, znači, da su 1991. godine bojkotovali, odnosno albanska zajednica je bojkotovala, 2001. godine nije bilo, a 2011. godine, odnosno ove godine, najveći izazov za građane Kosova, odnosno za našu zajednicu, bio je popis koji je bio održan aprila mjeseca. Što se popisa tiče, civilni sektor okupljen oko Bošnjačkog savjeta Kosova je odradio nekoliko projekta koji su bili odvojeni, a u suštini povezani na senzibilizaciji bošnjačke zajednice. Mi iz civilnog sektora možemo slobodno reći da smo bili zadovoljni zbog toga što smo na neki način radili na terenu sa građanima prije, u toku i posle popisa. A rezultati popisa će biti do 2012. godini i mi očekujemo da recimo u Prizrenu gdje živi najveća koncentracija Bošnjaka će posle albanske zajednice biti najveći broj Bošnjaka. Prema nezvaničnom rezultatu koje mi posjedujemo, negdje oko 10% je Bošnjaka. Prije popisa, jedno što smo se obratili okom opštinskoj komisiji za popisa je bilo to što u toj popisnoj komisiji nije bilo člana Bošnjaka. Mi smo se tada oglasili, dobili smo odgovor da je tako dobijena naredba iz Prištine da mora biti jedan iz nealbanske zajednice. Nažalost, tu je bio Turčin, gospodin Lopar. Što se tiče zloupotreba, bilo je nekih zloupotreba. Mi smo se oglasili, kao što znate, i na vašem portalu web Infokasa su redovno o tome obaveštavali. Što se tiče organizacije Dana Bošnjaka u 2011. godini, kao što znate, i većina građana Kosova i šire u dijaspori Bošnjaci, nastupali smo jedinstveno. Ceo događaj Dana Bošnjaka Kosova organizovao je Bošnjački savjet Kosova koji okuplja više od 30 organizacija pod čitavom Kosovu, kako u Dragašu, Peći, Istoku, Vitomirici itd. Karakteristično je po tome što po zakonu Republike Kosova i po Ustavu svakoj zajednici pripada određeni dan da će ga slaviti. Tako i Bošnjačka zajednica dobila, znači 28. septembra, znate, na Svebošnjačkom saboru 1993. godine je ime Musliman automatski prebačeno, znači preinačeno u ime Bošnjak. I po tome je naša zajednica na Kosovu dobila priliku da od pre 3 godine slavi taj nacionalni praznik. Po Ustavu Kosova vlada je dužna da taj praznik finansira u potpunosti sva kulturna događanja koja su bila tokom ove godine. Nažalost, moram ovom prilikom spomenuti da je u 2010. godini, kada je isto Bošnjački savjet organizovao proslavu Dana Bošnjaka, troškovi nisu isplaćeni, znači uopšte ništa nije isplaćeno, a u 2011. godini do današnjeg dana je vlada Kosova uplatila negdje oko 50% sredstava. Nadamo se da će možda do kraja ove godine ili u narednoj godini to ispoštovati i isplatiti sva potraživanja od strane svih organizacija koje su radile na toj proslavi. Kao što znate, mi iz Bošnjačkog savjeta Kosova smo sa svakom nevladinom organizacijom potpisali pojedinačno ugovor o saradnji. Time smo svaku organizaciju na neki način, da kažem, vezali da je u obavezi da svu promociju koju promoviše, znači obavezno mora da promoviše ovaj Bošnjački savjet Kosova te pokrovitelj vladu Kosova. Nažalost, bilo je zloupotreba gdje su pojedine organizacije na terenu promovisali isključivo individualno svoju organizaciju, ne spominjući Bošnjački savjet Kosova kao pokrovitelj, odnosno vladu Kosova koja finansira ove događaje. Gospodine Sali, gdje ćete za novu godinu? Pa što se nove godine tiče, obzirom da smo tokom čitave 2011. proveli u radu i trudu, vjerujem da ću tu noć, odnosno te dane, novogodišnje dane, provesti zajedno sa porodicom i familijom. Šta očekujete u 2012. godini na ličnom planu i civilnom sektoru? Pa na ličnom planu očekujem dalje usavršavanje u svojoj struci, a što se civilnog sektora tiče, mi smo u jednom velikom izazovu, kao što znate, to ste pisali na vašem portalu, da se izvršilo neko pregrupisavanje nevladinih organizacija okupljene oko Bošnjačkog savjeta Kosova u vezi prioritetnih problema koje tište bošnjačku zajednicu, kao što je obrazovanje, decentralizacija, zakonodavstvo itd.
kao što sam malo pre napomenuo, bit će polovinom sljedeće godine u 2012. bit će zvanični rezultati popisa. Posle tog objavljivanja popisa očekujemo od strane vlade Kosova i međunarodnih civilnih organizacija pristupanju projekta koji je bio započet još prije 10 godina, to je tiče se decentralizacije. Kao što znate, turska zajednica je kao pilot projekta dobila opštinu Mamuša. Mi smo očekivali još prije 2004. godine da budu i ove tri opštine kao što su Rečane, Vitomirica i Gora. Nažalost, to se nije desilo. Očekujemo u 2012. godini jedinstvenost, odnosno jedinstvo političkih partija i civilnog sektora, zajednički rad i trud da zajedno sa vladom Kosova i međunarodnim civilnim predstavnikom, kao što nam je obećao Peter Fight, da implementiramo ovaj projekat, odnosno se zaokruži ta decentralizacija, odnosno tako kako je zovu u ministarstvu treća etapa, i da Bošnjaci tu budu prihvaćeni i najzad dobiju opštinu Rečane. Obzirom da sam lokalista, rekao bih, znači živim u Župi, normalno me to raduje i očekujem opštinu Rečane, i da ako Bog da u 2013. godini svi zajedno nastupamo i biramo lokalne organe i gradonačelnika, odnosno predsjednika opštine Rečane iz naših krajeva. Šta civilni sektor može realno da učini na ovom planu da se Rečane dobije kao opština? Pa vidite, mora da postoji sprega između građana i lokalne vlasti. Političke partije i politika je jedno, a civilni sektor, odnosno nevladine organizacije, je nešto drugo i mora da postoji sprega. Civilni sektor može itekako mnogo da pomogne političkom sektoru oko dobijanja opštine Rečane, recimo zbog toga što civilni sektor je izlazi iz naroda, odnosno građani su ti koji rade. Politika, kao što znate, ovi naši političari su na neki način manje više svi uključeni u vlast, kao što znamo svi, i oni ne mogu da sve po znacima navoda progovore što se vladi ne sviđa, nego moraju da čute. A tu je civilni sektor koji je aktivan i koji može mnogo toga da uradi kad je u pitanju lobiranje kod predstavnika lokalne i centralne vlasti, kao i kod međunarodnih predstavnika. A sa druge strane, oni dolaze iz ovaj redova zajednica i tekako mogu da prenesu sluh naroda organima vlasti. A sa druge strane, kao što znate, mi smo, jer civilni sektor okupljamo kao kako nezavisnih intelektualaca, stručnjaka, eksperta iz maltene svih oblasti, mi smo se ponudili na nekim projektima koje, ako Bog da realizujemo u 2012. i na izradi studije o izvodljivosti održivosti opštine Rečane, znači na elaboratu o održivosti opštine Rečane, i nadamo se da ćemo zajedno, podlačim ovo, sa političkim predstavnicima, građanima, liderima sela i nas iz civilnog sektora odraditi taj elaborat i na neki način preneti vladi Kosova, koja za sad nema sluha oko primjene opšte decentralizacije na Kosovo. I na kraju, gospodine Salih, koja je vaša čestitka i poruka našim Bošnjacima? Pa prvo bih da čestitam vama u vašem portalu Info KSNET sretnu novu 2012. godinu. Htio bih da čestitam novu godinu svim Bošnjacima Kosova, oni koji žive ovdje i onima u dijaspori. Sretnu novu 2012. godinu, kao i svim građanima Kosova, kako oni koji žive ovdje i tako i oni u dijaspori. Poželio bih vam puno uspjeha u radu. Vi ste bili profesionalni do sada i transparentni i nezavisni. Ja to od vas očekujem. Vi ste vredni momci i djevojke i nadam se da ćete i u 2012. svoj posao savršiti do savršenstva i biti još uspješniji u radu. A našoj političkoj eliti bi ovom prilikom čestitao novu godinu sa željom da i 2012. bude uspješnija nego prošlogodišnja, ali s tim da budu jedinstveni kada je u pitanju neki nacionalni projekat kao što je decentralizacija. Jedino tako, jedino jedinstvo na političkom planu bez nekih ličnih interesa, da zajednicu stave ispred svojih interesa, možemo ostvariti mnogo toga. Nažalost, 2011. je propuštena jedna prilika gdje naši politički predstavnici na centralnom nivou to nisu uspjeli. Zašto? To trebamo njih pitati. Očekujemo da će biti jedinstva i da ćemo svi zajedno zajedničkim snagama ostvariti neki minimum. A minimum što trebamo ostvariti u 2012. je da se izvrši, odnosno dobije opština Rečane koja nam pripada.